Među
je to inima oko vas ima licemjera, a ima i među stanovnicima Medine, koji su u licemjerstvu uporni. Ti ih ne poznaješ, ali ih mi poznajemo. Njih ćemo na dvostruke muke staviti, a zatim će biti u veliku patnju braća. A ima i drugih koji su grijehe svoje priznali i koji su djela dobra s drugim koja su tvrđava izmiješali. Njima će Allah oprostiti. Allah je zaista onaj koji oprašta grijehe i milost. Uzmi iz imovine njihove zekat i sadaku, da ih njime očistiš i blagoslovljeni ih učiniš. I pomoli se za njih. Molitva tvoje će ih zaista sviniti. A Allah je onaj koji sve čuje i sve zna. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Draga braćo, cijenjeni sestre, poštovani gosti, Esselamu alejkum. Zahvaljujemo vam se za odziv i izražavamo vam srdačnu dobrodošlicu na promociju veoma značajnog dijela o velikanu našeg umeta, Omeru ibn Khattabu el-Faruku radi Allahu anhu. Ovo vrijedno dijelo nosi naziv Omer ibn Khattab radi Allahu anhu, život i dijelo drugog pravilnog kalife. Autor je šejh dr. Alija ibn Muhammed es-Sallami. Večerašnju promociju organizuje Udruženje Budrukana sa sjedištem u Sarajevu. O ovom vrijednom dijelu na večerašnjoj promociji govorit će vam profesor dr. Šefik Kurdić i profesor Mika Čemar. Ja ću da predložiti da poslušamo jednu ilahiju u izvedbi naših poznatih učača Šabane Fendije Šljivara i njegovog sina Abdusamede Fendije Šljivara. A nakon toga počet ćemo sa zvaničnom promocijom.
profesor Mitra Čeman koji će govoriti o djelu Omer ibn Khattab radijallahu anhu, život i djelo drugog pravilnog halife. Također je o šejhu dr. Ali ibn Muhammed Basalabiju, kao i o kulturi čitanja Bošnjaka. Za sve vas večeras koji manje poznajete profesora Mitra Čemana, ja ću ukratko predstaviti njegovu biografiju. Mitra Čeman rođen je 13. maja 1979. godine u mjestu Banja Ljubiča kod Peći, Republika Kosovo, u višegeneracijskoj imamskoj porodici. Nakon završene osnovne i srednje škole dolazi u Sarajevo i 2003. godine upisuje fakultet islamskih nauka, koji je pohađao samo jednu školsku godinu, napustivši ga zbog saznanja da je primjena islamski univerzitet u Medini. Školske 2006. i 2007. godine završio je koleđ za učenje arapskog jezika, poslije čega upisuje fakultet za islamsko misionarstvo i apologetiku koje uspješno završava školske 2011. godine. Za vrijeme studija i boravka u Kraljevini Saudijskoj Arabiji pohađao je veliki broj seminara i nastavnih naučnih kružoka, za što posjeduje relevantne certifikate, a također bio je aktivan u dočeku i pomoći bošnjačkim hadžijama i mutemilima kao i prevođenju tim danima. Jedan mandat predsjedavao u okruženju studenta Bošnjaka Islamskog univerziteta u Medini, a također u dugi niz godina bio je urednik sajta okruženja Medina Bosnjaka.net i svojevremeno uređujući elektronski časopis studenta UUD. Također tokom studija bavio se prevođenjem članaka sa arapskog jezika i novinarstva, objavljujući svoje radove u štampanim medijima poput Glas Islama, SAF, Novi Horizonti, ali i elektronskim medijima poput Islamska zajednica.org, Bošnjaci.net, Minder.bar, Medina.bosna.net, Usmil.net itd. Napisao je i objavio jedno zasebno djelo, a preveo je 5 djela. Učestvovao je kao korektor, recenzent ili izdavač 13 knjiga. Profesor Mitra Čeman je oženjen i otac četvero djece. Profesor je izvolite. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم فقد ترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعد إلا هالك. Poslije zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala, pošto smo donijeli salavat i salam na našeg posljednjeg poslanika, Allahog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu čistu porodicu i na njegove časne ashabe, draga braćo i poštovane sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Prije nego što počnemo govoriti o samoj knjizi radi koje smo se ovdje okupili, imam potrebu, imam želju da nešto uopšteno progovorim o čitanju. Naišao sam na podatak koji kaže da muslimanske zemlje trenutno od ukupnog državnog budžeta izdvajaju 1% za školovanje. Dok recimo Izrael odvaja 4,5%, a zemlje Skandinavije 7%. Samim tim, sami ovaj podatak sa sobom povlači neke posljedice. Nalazimo da je formalno najškolovanija vjerska zajednica Jevreji. Oni ukupno imaju 13,4 godine prosječno školovanja kod te vjerske zajednice. Poslije njih slijede kršćani sa 9,3 godine prosječno po jednoj osobi. Zatim poslije toga dolaze budisti koji imaju 7,9% i na kraju dolaze hindusi i muslimani sa 5,6 godina prosječnog formalnog školovanja pojedinačno za jednog muslimana. Podatak nam govori da su Jevreji prosječni, Jevreje školovani od muslimana 2,5 puta više, dok je recimo jedan kršćanin školovani trenutno od muslimana da tačno duplo više. Možda ovi podaci istovremeno mogu da nam daju odgovor i na stagnaciju i na položaj muslimana koji se danas nalazimo. Mada ovaj 1%
koji izdvajaju muslimanske zemlje iz svojih budžeta, interesantno, jako je 1%, oni daju svoje rezultate. Kaže se da je među najbolje razvijenim zajednicama, zajednice koje najviše idu i prave pomaka po pitanju školstva, upravo muslimanska zajednica. U posljednjih od tamo sredine 19. stoljeća do danas, od 25% do 50% se povećao prosjek školovanih ljudi kod muslimana. Znači, jedan mali dio, ukoliko se odvoji, to definitivno daje svoje rezultate. Kaže se da jedan stariji musliman, koji se može svesti na Bliskom istoku, ima prosječno 3,6 godina formalnog školovanja, dok njegovo unuče danas ima najmanje 7,6 godina prosječnog školovanja. Znači, svega 1% odvojenih sredstava je dalo fenomenalne rezultate. Naravno, mi smo na najnižoj ljestvici, pa nam je najlakše da se razvijamo, tu ima taj svoj razlog, ali bez obzira izlazimo, ako Bog da, na zelenu granu. Naravno, formalno školovanje često nema veze sa kulturom čitanja. Vi ćete naći osobu koja nema završenu srednju školu, možda nema završenu ni osnovnu školu unutar muslimanske zajednice, koja svakodnevno uči Kur'an. Redovno, posvećeno, uživajući i ustrajavajući. Zar to nije kultura čitanja? Bez obzira na njegovu struku i bez obzira na broj godina koji je proveo u klupi, čovjek koji svakodnevno se druži sa Kur'anom je osoba koja ima kulturu čitanja. To otprilike dođe do Omer Paše Latasa, do polovine 19. stoljeća, 1840. do 1850. Bošnjaci su bili među najobrazovanijim narodima na Balkanu. Među najobrazovanijim narodima na Balkanu. To se, nažalost, vremenom mijenjalo, da bismo imali jedan poražavajući podatak iz 2007. godine. Našao sam da je 2007. godine u odnosu na region u Hrvatskoj, odnosno u Srbiji, ukupno prodato 6.370.000 knjiga. Samo tokom 2007. godine. 6.370.000 knjiga. S obzirom da u Srbiji živi oko 7 miliona stanovnika, računajte da je svaki stanovnik kupio jednu knjigu tokom godine. Nalazimo da je tokom iste godine, tokom 2007. u Hrvatskoj prodato 3.450.000 knjiga. U Hrvatskoj živi oko 4.100.000 stanovnika. Hajde i za njih da kažemo da svaki Hrvat tokom godine u Hrvatskoj, stanovnik Hrvatske tokom godine kupi jednu knjigu. Tokom 2007. u Bosni i Hercegovini je prodato 370.000 knjiga. Zvanični podatak. Znači, ovdje govorimo o milionima, cifra prodatih knjiga bliska broju stanovnika. Mi u Bosni i Hercegovini po posljednjem popisu kaže se da ima 3.571.000. 3.571.000 kupili smo tokom 2007. Ukupno 370.000 knjiga. Znači da smo u 2007. 17 puta manje čitali nego Srbi i 9 puta manje čitali nego stanovnici Hrvatske. Nemojte ubiti pismonošu. Znači, nemojte mene sad kritikovati i mrziti zbog ovih podataka. Nisam samo ja kriv zbog njih. Znači, svi smo krivi. Najčešći izgovori. Zašto ne čitamo? Kaže, brz način života. Zatim kažu moderan način života. Najiskreniji među nama će reći nemam bliskosti, nemam afiniteta, ne volim čitati. Ne volim čitati. Naravno, to je mahana, nije vrlina i nećemo je prihvatiti. Nije to opravdanje nikako, ali je barem iskreno rečeno. Kaže, brz način života i moderan način života nije uticao na jednu državu kao što je Finska. Finska, 55% stanovnika je član neke javne biblioteke. Prije 2 sedmice sam otišao i ovdje kod nas na Iliđi se učlanio u našu biblioteku, samo da bi mogao ovaj podatak da vam kažem. Znači, učlanio sam se u javnu biblioteku da bih imao smjelosti da vam kažem ovaj podatak. 55% stanovnika Finske je član neke javne biblioteke. Jer kod njih nema brzog načina života i kod njih nema modernog načina života i kod njih nema telefona, androida i sličnih stvari iza kojih se mi krijemo. Kaže, od 100 dječjih soba, 82 sobe ćete naći policu sa knjigama.
Od 100 dječjih soba u Finskoj, 82 sobe ćete naći policu sa knjigama. Mi sa druge strane ponosimo se onim što nam je Gospodar svjetovo objavio i otpočeo sa prvim kuranskim ajetom. Uči u ime Gospodara tvoga koji stvara. Stvarno nam to stvara jednu veliku radost, jedno veliko zadovoljstvo, jedan veliki ponos. Moj Gospodar svjetova objavio ovom umetu muslimanima ovaj kuranski ajet. Zbog toga mi za sebe tvrdimo da smo zajednica knjige. Zajednica knjige. Ali Izetbegović je, rahmetullahi ta'ala alejhi, imao jednu interesantnu rečenicu koju je napisao 1971. godine. Objavljen tekst u preporodu koji kaže budućnost Islama zavisi prije svega od muslimana i od toga koliko će oni biti to što očekuju da jesu. Koliko smo mi to što tvrdimo da jesmo, od toga zavisi naša budućnost. Pa zapitajmo se koliko smo mi u stvari zajednica knjige. Jedan drugi kuranski ajet koji isto afirmativno možemo razumjeti po pitanju čitanja, izučavanja, jeste ono što je Gospodar svjetova objavio u prijevodu značenja. Reci, zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Evo, profesor će me ispraviti ukoliko budem pogriješio, ali zar ne možemo taj kuranski ajet razumjeti i reći da on znači, reci, zar su isti oni koji čitaju i oni koji ne čitaju? S obzirom da je čitanje najprošireniji način da se dođe do spoznaje i do znanja, do povećanja znanja. Jesu li isti oni koji čitaju i oni koji ne čitaju? Postavlja se pitanje da bi došli na kraj krajeva do te ljestvice. Jesu li isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? I ono što nalazimo po pitanju literature danas da se čita, kaže se da je najprodanija literatura među islamskom literaturom knjige o Deđalu, o džinima, o Mehdiju. To je najčitanije gradivo. Ne kritikujem, samo kažem šta je činjenica. Na sajmovima knjige u Sarajevu najtraženije knjige su o tajnama, otkrovljenjima, sudbini i zavjerama. To je ono što bismo mi najradije voljeli da čitamo. Zato je važno i šta čitati. Mi večeras ovdje imamo jednu izdavačku kuću i imamo jednog pojedinca koji u velikoj mjeri doprinose kulturi čitanja u Bošnjaka i to kulturi čitanja korisne, praktične, zdrave literature. Što se tiče izdavačke kuće, imamo Hidžru iz Holandije koju predstavlja Kutubhana iz Sarajeva, koji su i priredili knjigu koja je večeras tema našeg druženja, Život i djelo drugog pravednog halifa Omera ibn Hataba radijallahu ta'ala anhu, a pored toga oni su se osmjelili i na taj način, po mom mišljenju, uvrstili sebe u najozbiljnije izdavačke kuće koji su prisutni na terenu u Bosni i Hercegovini, u Bošnjaka generalno. Oni su se upustili da prevode knjige od uvaženog doktora Alija ibn Muhammeda Sallabija i to njegovo historijska djela, pa su, koliko se sjećate i ukoliko ste imali prilike, preveli Osmanlijska država. I ono što je interesantno po pitanju ove knjige, Osmanlijska država, što je to knjiga o Osmanlijama iz pera jednog Arapa. A to je interesantno, to je jedna veća doza ima u sebi možda i kritike, a možda i pravednosti. Možda i kritike, možda i pravednosti. Zatim je ista izdavačka kuća Hidžra izdala preko 1000 stranica siru, životopis našeg poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, također životopis Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu, priredili su nam životopis Omera ibn Hataba radijallahu ta'ala anhu, pripremili su također i očekujem iz štampe da izađe i o Osmanu, da izađe i o Ali i da nastave sa prijevodima knjiga od ovog uvaženog šeha. S druge strane, ova izdavačka kuća Hidžra iz Holandije, oni rade na izdavanju knjiga našeg uvaženog doktora Safeta Kuduzovića, koji po mom skromnom mišljenju definitivno se ubraja u plejadu i u red onih koji su najučeniji po pitanju hadisa i po pitanju islamskih nauka u Bošnjaka.
Znači, to je isto poduhvat i to je isto ono što radi ova izdavačka kuća Hidžra. Pored toga, na toj dnevnoj bazi su pokušali nešto da nam prirede, pa oni izdaju jedan islamski časopis omladinski, zove se El Asr, koji je od posljednjeg broja bogati za jednu novu rubriku. Riječ je o temi pedagoška misao predsjednika Alije Izetbegovića. I to je interesantna tema, jer je radi magistar Edis Selmanović, kome je to bila tema magistarskog rada. To je bila tema njegovog naučnog istraživanja na Medinskom univerzitetu, gdje je uspješno odbranio taj magistarski rad i on sada kroz ovaj serijal nam nudi pedagoška misao rahmetli Alije Izetbegovića, tako da bi u najmanju ruku zbog ovog teksta preporučio da odsad malo bolje pratite časopis El Asr, koji će nam redovno to nuditi. Što se tiče, vidjeli smo izdavačka kuća, mi ovdje imamo jednog pojedinca koji isto tako doprinosi po pitanju poboljšanja kulture čitanja među Bošnjacima. Imamo profesora doktora Šefika Kurdića, koji, koliko ja znam, do sad ima objavljenih 40 knjiga, 40 naslova. To je na desetine hiljada knjiga koji su odštampane i prezentirane narodu, ponuđene našem narodu. Profesor, kompletan svoj život je posvetio učenju i podučavanju, čitanju i pisanju. I u tome je neumoran radnik, ali ne samo u tome, već mogu reći da je neumoran po pitanju prezentacije, po pitanju dostavljanja tih knjiga i mnogih drugih naslova našem narodu. I zbog toga bi preporučio i knjige koje ćete imati večeras kupiti u izdavaštvu Hidžre, a i knjige koje ćete večeras imati mogućnost da kupite od našeg cijenjenog profesora doktora Šefika Kurdića. Kultura čitanja ima neke svoje pomagače kako da se poboljša kultura čitanja. Kaže se na prvom mjestu poklanjanje knjiga. To je jako dobar način da se afirmiše čitanje. Da kada se ode kod nekoga na sjelo, kad ima neka prilika, kad se dugo sa nekim nismo vidjeli, pa se razmišljamo šta bismo mu mogli pokloniti. Kupite knjigu ili iz svoje biblioteke uzmite knjigu i poklonite mu. To će definitivno doprinijeti kulturi čitanja, a njemu će više koristiti nego bilo koji jadro, jaro i ne znam šta se nosi kod nas. Zatim, ono što pospješuje čitanje jeste priča o samoj knjizi. Čovjek ima potrebe da podijeli informacije, da podijeli utiske onoga što je on pročitao. I to je fenomenalan način da osjećaš satisfakciju zašto si čitao i da podstakneš svoga zagovornika da pročita. Super bi bilo sa svojom suprugom. Ako vam to djeca dozvoljavaju, meni još uvijek nije pošlo za rukom. S prijateljima. Da imate sa nekim s kima ćete sjesti i popričati malo. Pročitao sam, saznao sam, došao sam do novog saznanja, došao sam do novog otkrića. Da knjiga i tema knjige bude sastavni dio našeg razgovora, našeg dijaloga. I na kraj krajeva kaže se da jako dobro pospješuje čitanje nagrada poslije pročitanog djela. Da nagradiš svoga člana porodice, da nagradiš svoje dijete, da nagradiš svoga učenika, da nagradiš samoga sebe na kraj krajeva. Kaže se za jednog velikog ashaba Enes ibn Malika radijallahu ta'ala anhu, kada bi završio sa hatmom Kur'ana, kada bi pročitao Kur'an, on bi okupio svoju porodicu i napravio jedno porodično sjelo sa njima. I kaže se da je tada koristio priliku da Allaha subhanahu wa ta'ala moli, da od njega traži i da ga na taj način veliča. Znači on je sam sebe nagrađivao tim porodičnim ambijentom pošto zaklopi hatmu Kur'ana. Isto mi to možemo uraditi kad završimo sa nekom knjigom. Kaže se da nisu svi koji vole čitati lideri, ali svi lideri vole čitati. Nećete naći lidera da ne voli čitati, a svi mi gajimo ambicije da budemo lideri u nekom segmentu, makar u tom porodičnom okruženju, a evo i ženama da preuzmu lidersko mjesto unutar porodica, neka više čitaju od svojih muževa. Autor dr. Alija Salabi rođen je 1963. godine u Libiji.
Libiju je upravo osvojio i unutar muslimanskih granica uveo Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu tokom svoje vladavine. Zar ima ljepše načina da se na dobročinstvo zahvališ osim zahvalnosti sami? Pogledajte kako je to Alija Salabi zahvalio svom pravednom halifi zato što je njegov narod i njegovu zemlju pripojio islamskoj državi. Napisao je prelijepu knjigu o ovome osvajaču srca. 63. znači šejh Alija Salabi ima 55 godina. Što za ulemanske krugove nisu neke velike godine. Fakultet Dave i Usuli Dina pri Islamskom univerzitetu u Medini je završio 1992. 93. školske godine sa svojih 30 godina. Kaže se da je poslije toga otišao u Sudan, gdje je 1996. godine magistrirao i na istom univerzitetu je 1999. godine doktorirao. Način na koji doktor Alija Salabi prezentira siru, prezentira historiju, je specifičan i unikatan. I mislim da u velikoj mjeri on pripada, u stvari taj njegov način je plodovi jedne ostavštine koji prije njega na Islamskom univerzitetu ostavio Ekrem Diaw el-Umeri. Doktor Ekrem Diaw el-Umeri je bio na Islamskom univerzitetu u Medini od 1977. do 1983. godine i tada je bio predsjednik za postdiplomske studije i također je bio predsjednik nastavničkog vijeća. Tada je unutar udžbenika za historiju uveo jako bitno pravilo, a to je da nije bitno u historiji šta se prenosi, nego je bitno u historiji šta se naučnim putem može dokazati. Koliko je to važno, mi Bošnjaci ovdje dobro znamo, s obzirom kako se prezentirala historija od naših sugrađana, susjeda, nazovite kako hoćete. Nije bitno šta se prenosi, bitno je šta se naučnim putem može dokazati. Iz tog razloga nalazimo da je Alija Salabi koristio 280 dijela kako bi završio ovu knjigu. Jer nije bitno šta historija prenosi. Bilo mu je bitno šta historijski može da dokaže. Šta historijski naučno može da dokaže. Šta reći o knjizi o Omeru ibn Khattabu? Zar nije dovoljno reći to je knjiga o Omeru ibn Khattabu radijallahu ta'ala anhu? Ima li potrebe poslije toga išta da kažem? Je li potrebno da možda posmatramo i prepričavamo šta su o njemu rekli njegovi prijatelji? Poput onoga što nalazimo od Abdullah ibn Mas'uda. Kaže, njegov islam je bila pomoć. Onog trenutka kad je primio islam, to je bila pomoć za islam i muslimane. Onog trenutka kad je učinio hidžru, to je bio trijumf za islam i muslimane. A onog trenutka kada je bio halifa, to je bilo milost za umet muslimane. Je li bi bilo to dovoljno? Bilo dovoljno da pogledamo i prepričavamo šta je o njemu rekao naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji mu obećao dženet? Hoće li nam biti dovoljno da spomenemo da je naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao i u prijašnjim narodima je bilo pronicljivih ljudi? Ako u mojoj zajednici, u mom umetu bude i jedan pronicljiv čovjek, to je Omer ibn Khattab. To je Omer ibn Khattab. Također, je li nam možda potrebno da pogledamo koja su to mišljenja po pitanju Omera potvrđena od gospodara svjetova u Kur'anu? Sam Omer ibn Khattab u vjerodostojnoj predaji kaže, moje mišljenje je potvrđeno 3 puta kur'anskim tekstom. A Imam Sujuti u svojoj knjizi Povijest halifa, koja je također prevedena na naš jezik, govori preko 20 konkretnih primjera gdje je objava potvrdila mišljenje Omera ibn Khattaba. Na kraj krajeva, hoćemo li možda da se vratimo i da pogledamo šta je Omeru ibn Khattabu radijallahu ta'ala anhu kazano u Tevratu. Jer kada je oslobodio i zauzeo Kuc, sveštenici su prepoznali na njemu nešto što su nalazili u Tevratu i ono što su čitali u tim knjigama. Koliko je aktuelna ova tema? Govorimo o čovjeku koji je živio prije 1400 godina. Ova je tema aktuelna onoliko koliko je aktuelno govoriti o monoteizmu. Ova tema je aktuelna onoliko koliko je aktuelno govoriti o pravdi. Ova tema je aktuelna onoliko koliko je aktuelno govoriti o progresu i o dostignuću. A definitivno su ovo jako aktuelne teme, jako žive teme, jako potrebne teme, tako da je čitanje knjige Omer ibn Khattab nešto što će nam poboljšati razumijevanje naše prošlosti, ali će nam poboljšati i razumijevanje naše sadašnjosti i naše stvarnosti.
U svakom slučaju, preporučio bih da večeras kupite, da posudite, da dođete do ovih knjiga, knjiga od Alija Salabija i knjiga od našeg doktora Šefika Kurdića, koje će vam sigurno značiti, koji će vam sigurno koristiti u životu. Allah da vas nagradi zbog dolaska i pristojnog slušanja. إِنَّ الْكَرِيمَ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم دراغي بوشتوانا براتشو سينيني سيستري دراغي بريسوتني السلام عليكم بوصلنا مي چاس دا govorim o ovom velikom čovjeku. I drago mi je da vas ima ne samo odavde sa Iliđe i Sarajeva, nego iz drugih općina kako vidim, i da ima pored običnog svijeta, da ima evo i poneki političar se nađe na ovom mjestu. A svi političari Bošnjaci bi trebali slušati o Omeru i postupati kao Omer. I kao što znate, u Bosni svega više ima nego pravde. A Omer je uspostavio pravdu kada je nije bilo u svijetu. Prema tome, ako želimo da imamo normalnu zemlju, normalnu državu, normalne građane, ne može se bez pravde ništa učiniti. A mi to vidimo kako društvo ide, kojoj kataklizmi naginje i šta čini. Zato mi je drago da imamo ovdje ljude iz različitih općina, a kako vidim da imamo ljude čak iz Australije večeras ovdje. Zato selam našeg Ibrahima i njegovu Hanumu koji su, vidite, ovdje na odmoru, ali su stigli iz Melburna da bi poslušali nešto o Omeru. Zato vam svima čestitam koji ste ovdje, jer znači da cijenite i respektirate Omera ibn al-Hataba radijallahu ta'ala anhu, onog čovjeka za koga je malo prije profesor Midhat lijepo spomenuo šta je o njemu kazao poslanik alejhi selam. Vi znate da su stanovnici nebesa, misli se na meleke, bili radosni i uzbuđeni kada je Omer radijallahu ta'ala anhu primio islam. I ja sam vidio da ovdje po licima i izrazima vas da ste vi radosni što možete slušati o Omeru. To je znak da volimo naš ummet. To je znak da volimo poslanika koji je odgajao ove ljude. Jer je Omer htio da ubije Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali zahvaljujući Allahovom proviđenju, njegovom određenju i poslaničkim metodama sallallahu alejhi ve sellem, on je postao najbolji sljedbenik, jedan od najboljih sljedbenika Allahovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Nije džaba poslanik alaihi wasallam rekao da je on među desetoricom kojima je zagarantiran džennet. I zato onaj koji dođe da sluša u džennetlijama, on se veže za njih.
Kao što poslanik alejhi selam kaže, sjećate se, ente ma men ahbebte, s kim ću ja biti? Bićeš sa onim koga voliš. Da je neki koncert na Koševu, bilo bi puno, gdje se tam dara i u muziku udara. Ali kada je Omer, vidite, nemamo 30.000 ljudi, a trebali bi svi Bošnjaci da se vežu za njega. To su naše perjanice, to su naši imami, to su naši lideri. I zato sam ja na jednoj objavi u ovom društvenim mrežama kazao da bi trebali prije svega da budu oni koji će glasati i oni za koje će se glasati, da čuju Omeru o njegovoj pravdi, o čovjeku koji je u takvom vremenu i prostoru, u toj jednoj pustinji sagradio, izgradio, organizirao i definirao takvu islamsku zajednicu nakon poslanika sallallahu alaihi wasallam, da su svi ljudi, čak i nemuslimani, upirali prst na njega i govorili: Omer ako kaže, mi ćemo. Vi znate da su rekli, evo predajemo se, grad Jerusalem, mi kršćani dajemo, ali samo ključ Jerusalema u ruke Hazreti Omera. Pa čovječe, šta to znači? Sami oni kršćani koji su bili sila u to vrijeme kažu, mi ćemo dati ključeve, ali Omeru. Sjećat se onoga izaslanika koji dolazi u Medinu da pregovara od kršćana iz Vizantije i dolazi i traži Omerov dvorac i traži gdje je Omer smješten. Gleda u Medini, nigdje dvorca nema, nijedna zgrada se ne razlikuje praktično od druge, sve su male kuće, od čerpiča napravljene, od ilovače, nigdje ne vidi dvorac, pa bi iznenađen i kaže, a gdje je dvorac vašega halife, vašega vladara? Kaže, on nema dvorca. I na putu do Medine nađu Omera kako spava pod jednom palmom. Nema rotacionog svjetla, nema specijalaca da ga čuvaju, nema policajaca da ga čuvaju. Halifa najvećeg carstva tada u svijetu spava mirno u pustinji ispod palme. A ljudi moji, koja je to poruka današnjem čovjeku i današnjim vlastima u svijetu? I kada nailazi i kaže, čekajte, šta se šalite, gdje će biti Omer, halifa, čuveni vladar muslimana, da bude sam ispod palme i da ga niko ne čuva, gdje je, gdje su tjelohranitelji? Kaže, nema on tjelohranitelja. Kada se probudio Omer i rekao, uistinu sam ja Omer, izvolite, šta ste trebali? A on kaže, stvarno si Omer? Pa kaže, gdje ti je dvorac? Kaže, mi dvorce ne pravimo na ovome svijetu. Mi dvorce pravimo tamo gdje je vječan život. Tamo nama treba dvorac. A ove kuće mogu nam poslužiti i od gline, jer budeš 30, 40, 50, 70 godina, a tamo je život vječan. A kaže, gdje su ti tjelohranitelji? Kaže, šta će mi tjelohranitelji? Ima onaj koji nas čuva i mi u to vjerujemo. I onda kaže, lako je tebi, Omere, kažemo ovaj izaslanik, ti si pravdu uspostavio i zato si mirno zaspao. Vidite, nakon povratka u Vizantiju prihvata islam i postaje musliman. Ko će danas zbog naših vladara, zbog naših lidera i kod nas i u svijetu primiti islam, pokažite mi ga da ga odmah trčim u čelenku poljubiti. To mi recite. Prema tome, vidite, Hazreti Omer djeluje čitavim svojim bićem. I mi treba da budemo sretni što imamo primjere. Mi to znamo, vidim tamo na komentarima, društvenim mrežama kažu, gdje li Omer, gdje li mi? A od nas se ne traži da mi stignemo Omera u njegovoj snazi, u njegovoj veličini, u njegovoj inteligenciji, u njegovoj memoriji, jer je to bio jedan od najinteligentnijih ljudi koji su hodali na zemlji. Od nas se ne traži da budemo pobožniji od njega. Od nas se ne traži da budemo veći lideri od njega. Od nas se traži da bar nešto dokučimo od njega. Jer ako je poslanik alejhiselam za njega rekao, ako ima ovi pronicljivi ljudi, neki to prevode i vjerovjesnika nakon mene, da ima, to bi bio Omer. A onda zatim kaže da će mu Allah u džennetu izgraditi dvorac. A onda kaže, kada ne iđe Omer, šeitani bježe u drugi sokak, ne želeći da ga sretnu.
Pa mi čim se pojavimo, stotine šeitana je oko nas. Pa gdje je sad nama spas? I koga mi to treba da slijedimo? Da li one od koje su bježali svi šeitani ili one oko koje se danas svi šeitani svijeta sabiru? A pogledajte, oni koji nas vode i koji nas predvode, njih nećete ovdje lako naći iz ove pojedinaca koji su, hvala Bogu, došli. Nećete naći. Jer on neće da sluša taj govor. On neće da sluša govor Hasana el-Basrija koji dolazi unuku Hadreti Omerovom, koji je bio jedan od najpravednijih vladara, Omeru ibn Abdulazizu, i svako jutro mu održi lekciju i kaže mu nešto. On je postavio, ja sam to ranije i govorio, vi ste slušali, ko naravno ima prilike poslušati na YouTube-u, da je on prvog ministra postavio čovjeka, ne šefa policije, ne ministra unutrašnjih poslova, ne ministra ekonomije i vanjskih poslova, nego ministra za smrt. To smo ranije govorili. I on mu svako jutro uđe i onda mu kaže tako i tako. Povrh toga, Hasan al-Basri, koji je živio njegovo vrijeme, stalno mu upućivao pisma, jer je znao da Omer ibn Abdulaziz vrlo mudar, staložen, dobar, pouzdan, pravedan, ali da ne bi slučajno malo skrenuo s tog puta, on ga je stalno upozoravao. Ko nama dolazi, kao što znate, prvi u naše kancelarije, našim liderima, svjetskim liderima? Pa dolaze sekretarice polugole i normalno, umjesto da dobije jedan poziv ka boljem djelovanju, on samo rasplamsva svoje strasti. I ono Hud što je bio dobar, izgubi čim vidi kad ona uđe sa svojim zanosnim pogledom, sa siromašnom odjećom, ne ulazi prvo ona, nego njena noga gola, e onda možete misliti šta on može misliti. On će vam misliti o lijepoj državi, o pravdi. U njega su zbog te strasti, šeitan potpali kao onaj Neron njegove strasti i onda sve plamti oko njega. E zato je nama zadatak, braćo moja draga i cijeljine sestre, da mi Omera uzmemo i da nam bude on paradigma, da bude primjer u koga ćemo se mi ugledati, svi oni koji žele za njih da glasamo. Jer Allah je odredio poslanika alejhiselam da pokaže kako treba čovjek da bude lider, kako treba politiku da vodi, kako treba diplomaciju da vodi, kako treba pravdu da uspostavi. On je to prenio na svoje ashabe. I zato je Allah u Kur'anu rekao: "Kuntum khayra ummetin uhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Vi ste najbolja generacija i najbolja reprezentacija koja se ikada pojavila na kugli zemaljskoj, a to je da naređujete dobro, afirmirate dobro, devalvirate zlo i vjerujete u Allaha. Prema tome, ovdje ne može biti generacija koja će uspjeti bez ova tri, kako vidite, tri komponente koje su jasno spomenute u Kur'anu. E tu generaciju odgojio Allahov miljenik i poslanik sallallahu alaihi ve sellem. Među njima ta jedna od prvih perjanica je bio Hazreti Omer radijallahu ta'ala anhu, koji, kao što znate, uspostavio pravdu, bio bogobojazan. Toliko da bi, kaže, kada bi učio ajete, pa došao do onog ajeta feiza nukira finna kur, pa kada se pune onu trubu, onaj rog, na sudnjem danu, kada sve pomre, pa drugi put kada sve ustane, on kada bi slušao te ajete, on bi pao u nesvijest. Halifa muslimana, Omer, koga se drugi bojali, šeitan bježao od njega, on bi pao u nesvijest. Kada bi došao u svijesti, pitali su ga šta ti je. A on je onda, kaže, mjesec dana bolovao. Niti ga je bolila ruka, ni noga, ni bubreg, ni srce, ali nije mogao da makne mjesec dana. Samo zbog jednog ajeta koji govori od odgovornosti. Dok mi i naši lideri i svjetski lideri ne budu svjesni da treba odgovarati za svaki potez u životu, nema tu pravde, nema selameta, ljudi moji. I nama je Allah odredio preko svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem naredio, a onda on prenio svojim ashabima časnim i prvim halifama kako treba uspostaviti red i mir u društvu, kako treba pravdu uspostaviti, kako treba se ponašati kao lider i kao političar. Nije ova politika danas nešto novo.
Dakle, to su ljudi već pokazali i pokazali kako se uspijeva na ovome svijetu. Vidjeli ste Omara šta je uradio njegov, a njegov unuk je napravio takav podvig. Vidite, samo je 2 godine vladao. U 36. godini uzeo hilafet, do 38. godine kada je umro, samo 2 godine je bilo njegovog hilafeta. Nakon njega nije bilo čovjeka u islamskoj državi kod Omerovog unuka koji je bio halifa nakon njegove 2 godine, a da je primio zekijat niti sadaku. Zamislite, milioni kilometara kvadratni su bili na kojima su živjeli muslimani, nije bilo preduzeća, u nas stalno kažu, ako nema fabrika, sve potonu, pola. Koliko su nas iskrivili sa tim učenjem. Ne da je fabrika na faku, nego Allah, gospodar na fake, on daje na faku. Otkuda sad ljudi koji nisu imali preduzeća, koji nisu imali fabrike, gdje nije bilo pija, mija i ovi ostali drugi naziva, da ispuni za 2 godine takav zadatak da nijedan jedini musliman nije trebao uzeti od drugog bilo šta. Kad mu daješ zeka, kaže hvala ti, meni ne treba, nek te Allah nagradi. Daješ sadaku, kaže hvala ti, meni ne treba. Čekajte ljudi, a pogledajte koliko mi kukamo ovdje, nema se, otišlo, pa čekaj bolan. Nije to pita, zašto? Zato što je Omer ibn Abdulaziz podijelio ljudima pravedno ono što je dedo njegov radio. A kako je nastao ovaj Omer ibn Abdulaziz, spominje to i ovaj naš lijepi Es-Salavi, jedan izvanredan učenjak, danas je od najboljih učenjaka na svijetu, koji utemeljeno govori o raznim temama, kaže zbog čega je to bilo, vidite braćo moja. Omer radijallahu ta'ala anhu nije kao drugi lideri vozio se samo u bombastičnim autima i okružen sa onim, jel tako, rotacionim svjetlima koji ga proturaju kroz razne, jel tako, puteve, nego bi navječe kad sav narod zaspi. Omer kaže Abdurrahmanu ibn Aufu ili nekom od ashaba, hoćeš li sa mnom poći da vidimo da li kome šta treba, da vidimo da nema kakvi bandi koje možda remete mir, pa je obilazio Medinu. Vi to znate, jedne prilike je došao do one kuće i spominje sve ove primjere, ćete naći u ovoj knjizi koja ima 912 stranica. Toliko lijepo, toliki primjera da vi ne možete knjigu ostaviti, jednostavno kada je čitate o Omeru i onda mislite da je to nestvarna ličnost, a to je sve na argumentima ovdje dokazano i svako ovo kazivanje na temelju rivajeta, ravija, prenosioca i veliki autora spomenuto. Dakle, ovdje nisu stvari izmišljane, pa mi pričamo o nekome, kažu za njega da je bio. Ne, nego ovdje dokazano, što malo prije Midat Fendija lijepo kaže, dokazano od najveće islamske uleme, najveći prenosila da je to bilo. I dolazi tamo kada ona žena uspavljuje djecu, a oni plaču, kaže šta plaču ova djeca, ona ne poznaje Omera jer on bio prerušen, naravno zbog ti, ona je li tako vjetrova tamo, a prirušio se da ga ne poznaju da je halifa. Šta rade, kaže, o, za sve je kriv halifa Omer, nije mi dao dovoljno hrane, evo ja kuham kamenčiće da bi prevarila djecu da zaspe. A on kaže, dobro, sačkaj me tu, kaže ovome svome službeniku koji je išao sa njim. On kaže, ne halif, nije rekao halifa, nije htio da otkrije njegovu identitet, kaže, ja ću, ne ti. Kaže, mene Allah zadužio za ovo, ostani ovdje. Čekaj, ne odlazi odavde dok ja ne dođem iz magacina islamske države. I otišao je pješce, natovario na sebe vreću brašna i ponio malo maslaca i donio toj ženi i kaže, evo ga, napravi somun, evo maslaca i daj djeci nek se najedu. Kaže, neka, oni će brzo zaspati, to sutra. Ne, ja neću otići odavde, Allah mi, dok ta djeca ne budu se smijala kao što su plakala kada sam ja ovdje došao. I tako je i bilo. Kada je to završeno, oni su mirno otišli. Dakle, vidite, lider jedne zemlje ne znači to da on može danas sve obići, naravno. On može drugima to raspodijeliti, ali treba organizirati. Otkuda kod nas može da ima onakvi primjera kao ispuni mi želju na TV Hayatu, da narod nema šta da jede, nema šta da pije, nema, on je sve mu prokišnjava. Otkuda? Koji to lider može mirno da spava, pitam ja vas? Koji to od nas musliman može mirno da spava? Omer nije spavao dok su drugi spavali, zato što je znao da će ga Allah pitati za ono što je radio, jer on je dobio sad da bude servis narodu. On je sluga naroda.
kod nas čim dođu na položaj misle da su gospodari naroda i da uzmaju od naroda, umjesto da narodu daju. Oni su zato došli da narodu dadnu, da ga obuče, da ga pouče, da ga učine bogobojaznim, da od njega naprave nešto što će ga sutra uvesti u džennet zajedno sa njima. Razumijete? To vam samo govorim šta mi treba i kad budemo birali koga birati, ima li ko je sličan Omeru ili ga nema. I šta je bilo, vratio se, sutradan dolazi ta žena, kad je čula da je bio halifa, izvinjava se, on kaže, ne, sestro moja, ti imaš pravo uvijek da tražiš svoje, ja nisam znao za tvoj slučaj, te sam ga sada upoznao. Zatim drugi slučaj, pogledajte, nailazi na večer, također za ponoć kad svi spavaju, a Omer je dao proglas da niko ne smije miješati vodu sa mlijekom i na pijaci prodavati, jer su mnogi ljudi i žene na večer kad pomuzu svoje životinje dodavali još pola mlijeka. I onda nije to bilo kvalitetno mlijeko. Omer je saznao i dao proglas da niko ne smije miješati. I on prolazi sad sa jednim od ashaba, kad kaže neka žena priča, čuje se stariji glas, onaj mlađijem glasu, kaže, kćeri, stavljaj slobodno vode, što više vode u mlijeko stavi. Sutra je pijaca, da bude što više mlijeka. A kćerka kaže, majko, ja to ne mogu učiniti. Ama ne boj se, bona što je Omer proglas tebi odjeli, Omer, on sad u dubokom snu spava, slobodno ti naspi, ne vidite Omer. Kaže, ja kako slijedim Omera javno, ja to činim i tajno. I ja neću da sipam vodu u mlijeko. Kaže ono vam svome kolegi koji išao sa njim, zabilježi ta vrata, pa sutra otiđi i provjeri ko tu živi. Kada je ovaj došao, živi udovica sa svojom čerkom. I ona je tu kćerku naravno nagovarala. A onda Omer dolazi kući odmah, vidite, i kaže, sinovi moji, koji je za ženitbu? Sinovi moji, koji je za ženitbu? Još nije ni vidio tu snahu, pazite, koja nije htjela sipati mlijeko. Jer to je čista duša, to je čisto srce, to je karakter, to je brdo imana. Razumijete? Kad u mrkoj noći možeš da varaš i Omera i sve druge osim Allaha, ali ti se čuvaš i to ne uspiješ. Omer je to znao ocijeniti. Kaže Abdullahu, radi Allahu talan, Abdullah kaže, babo, ja sam oženjen, ne treba mi druga. Dolazi Asimu, ne, onda Abdurrahmanu, Abdurrahmane kaže, i ja sam, babo, oženjen, volim svoju ženu, ne bi drugu. A onda dolazi Asimu, Asim kaže, babo, pa ja sam neoženjen, nemoj me mahrum učiniti. E, kaže, Boga mi, babo ti je našao hanumu. U toj kući postoji ta, idi je zaprosi i odmah dovedi. I tako i bilo. On je halifa oženio siroticu koji su miješali vodu sa mlijekom da bi im više bilo, ali ta kćerka nije htjela i Omer je znao vrijednost cijeniti kao ne kod nas. Kod nas samo gleda faca, gleda se glumačka ljepota, gleda se frizura, gledaju se okice, gleda se ovako nešto, a ne gleda se suština koja čovjeku, evo te žene koja je došla za Asima, sina Omerovog, rođena je kćerka, koja se udala i onda je od te njene kćerke rodio se sin Omer od Ibnul Abdulaziza i postao unuk Omerov radijallahu ta'ala. Vidite šta znači plemeni čovjek, kako mu i porod biva plemenet. Iskren čovjek, kako porodica napreduje, ljudi moji. Pa ovo su sve dokazi, ovo su sve argumenti da mi nemamo pravo uzimati druge za svoje lidere kad su pokazali da su na ovome svijetu uspjeli, da su iz pepela digli državu, da su napravili od ničega ono što je idealno, od čovjeka koji nije imao šta da jede i pije, postali svi ljudi koji ne primaju ni zekat sadaku fitru. U nas pola Bosne moraš i podijeliti i zekat sadaku fitru, svi bi uzeli, bala nema, svi jade, svi hude, i oni koji treba i koji ne treba, ima i oni stvarno koji im treba. A zašto? Pa nismo im dali ono što treba. Najveća sirotinja plaća zekat, a najveći mafioze koji najviše para imaju, od onih kockarnica pa dalje, vrlo malo ili gotovo nikako. I kako ćemo onda uspostaviti taj red i mir? E, zato govorimo Omeru, ovom velikanu, koga je Allah dao da živi i da živi u srcima kod nas na Balkanu. To je vrlo bitno. I da mi znamo i da smo svjesni da takve ljude treba slijediti.
Ako pogledate da je prvi počeo davati penziju na svijetu, niko prije njega nije otvorio penzioni sistem i počeo davati penziju. Kome Omer prvo dao penziju? Jevreju, koji je naišao pored njega, i tada se ustanovilo da je prvom njemu data penzija. Čovjek ostarijeli Jevrej koji jedva hodao, naišao Omer i on kaže: Omere, ti si halifa i ti si vladar. Ja jesam Židov, ali pripadam ovoj državi i živim u ovoj državi. Ja nemam od čega da živim, ja sam ostario, ne mogu da radim. Omer kaže: idite sa njim u državnu haznu i blagajnu i neka mu se mjesečno odredi, dakle, dodatak sve do njegove smrti. I tako se i desilo. Dakle, pokrenuo je prvi. Zatim pogledajte kako se prema demobilisanim borcima odnosi. Zato bi trebali naši ljudi to da posluje, pogotovo vi na vlasti, ljudi moji. Kako? Pa nemoj da mafija ima veća prava nego naši borci koji su genili za ovu domovinu i ovu vjeru. Hazreti Omer dolazi jedne prilike i vidi čovjeka. Kaže: jesi ti bio u borbi? Kaže: jesam. I vidi na njemu jednu udubinu ovdje na obrazu, skroz mu je neka strijela izbacila dio tijela. Kaže on: ovo si dobio u borbi? Kaže: jesam. Za koga se borio? Za islam. Kaže njemu: 1000 zlatnika odmah da ste dali. I on samo kaže: nek te Allah nagradi, naš dobri emirul mu'minin. Kaže: dajte mu još 1000. Pa onda još 1000, 4000 zlatnika je dobio taj čovjek. Kaže: nema više halifa ovamo u našoj sad ovoj blagajni. Kaže: tako mi Allaha da je bilo, još 10 puta više davao on bio. Jer on je dao dio svog tijela za vjeru, za svoju domovinu. Vidite koliko se poštivao insan, poštivao insan. A kod nas pogledajte, ljudi samoubistva vrše. Treba zato odgovarati, ljudi. Nije samo doći na vlast. Treba odgovarati svaki svoj potez, svaki minut svoga vladanja. Ti ne vladaš, ti treba tada da budeš usluga ljudima i da pratiš onome kome je to potrebno. Zato je Omer stalno išao. Vidite, postao halifa, ali kako je odlazio jednoj starici slijepoj, donosio drva, donosio vodu, potpaljivao, ispremio je hranu, nikada to nije napustio ni kako je halifa postao. Nema ko kod nas. Uđeš negdje, dobiješ položaj i gotovo je, više se zaboravio sve ljude. Omer, prije njega isto Ebu Bekr, su i dalje obilaze starice. Sjećam se kada Ebu Bekr postao halifa, kažu one starice, plaću, šta ćemo sad, nema nam Ebu Bekra da nam dolazi must one naše ovce, krave i one deve, jer ne mogu, one imaju ruke malo i one, jel da, zglobove loše. A on je njima to radio, kaže njima Ebu Bekr: tako mi Allaha, ni hilafet mene neće spriječiti da ja vama muzem vaše koze, ovce i deve. Ljudi moji, pa daj da uzmemo makar nešto od njih. Znamo mi da ne možemo biti idealni, ali daj da uzmemo stoti dio od ovih ljudi koji su pokazali kako se formira država koja je pravedna, koja daje ljudima njihova prava. I zato Omer kaže, dolazi Ebu Talha, onaj poznati ashab, i zna da je Omer sad postao halifa, veli: neće on moći sad više ulasti toj ženi, da ja uletim da vidim. Kad ja dođu, on kaže, izlazi iz kuće ranim sabahom. On mislio: kakva li je tamo žena, koli je, da nije Omer dolazio nekoj i uleti onoj ženi, kad ona slijepa starica, nepokretna. A kaže: izvini, kaže Nano, ko je ovdje bio malo prije? Kaže: onaj momak koji mi dolazi svako jutro, donese vodu, potpali vatru, počisti mi ovdje po kući, napravi mi hranu i odlazi svako jutro. Vidi, sve radio do hilafeta. Kada je halifa postao, ponovo ide toj starici. Ljudi moji, ovo kad govorimo, mi mislimo da je to bajka i da je to neka priča i kazivanje koje je neko izmišljao. Ali za ovo postoje sve rivajeti vjerodostojni koji tačno upozoravaju i govore o tome da je to ta bila generacija koju je odgojio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato nemojte očekivati uspjeh niti u društvenoj zajednici, niti u islamskoj zajednici, dok nama ne budu lideri poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr, Omer, Osman, Alija i slični njima. Nemojte, ljudi, očekivati, nego mi da se potrudimo da budemo slični njima.
oni su odgajali te ljude i postavljali na funkcije ljude koji su bogobojazni, u odnosu na nas koji postavljamo često samo one koji se laktaju. Ljudi moji, moramo promijeniti taj mentalitet, inače će nas nestati, ljudi moji. Nemamo pravo na to, nemamo pravo zbog svoje djece. Pogledajte ovaj primjer samo. Eno, ako ste čitali knjigu iz života sahaba, to spominje i ovaj naš lijepi esalabi u ovoj knjizi, o Sa'idu ibn Amirul Džumehiju, koji je bio bogobojazan čovjek, koji je čak savjetovao Omera i kaže: Omere, čuvaj se, Omere, vlast je teška, treba to prebroditi, treba se očuvati u tome. I onda Omer kaže: postavljam te za namjesnika u Homsu, u današnjoj Siriji, u dijelu Sirije koji ćeš voditi. Kaže: gdje ćeš mene, bio pobožan, skroman čovjek. Kaže: nećete mi izbjegavati, mene ste naturili ovaj teret. Vidite, on je smatrao teretom, u nas smatraju privilegijom da čopne kakvu vlast. Oni smatrali to teretom, čovječe, teretom, ali nije bježao od tereta, to je vrlo bitno. Mi ne smijemo bježati od tereta, od odgovornosti, ne treba se grabiti. Ali ako ti ponudi, kao što je ovaj Omer ponudio radijallahu ta'ala anhu, Amiru ibn Sa'id al-Džumehiju, šta mu kaže? E, nećete mene uvaliti u to, a vi se izbjegavati, ti ćeš biti, i pošalje ga. Pošalje ga, pazite, čovjeka da bude namjesnik. To je kao danas ovako premijer nečega i čovjek koji ima veliki utjecaj u tom prostoru, najveći čovjek tog prostora. Nakon izvjesnog vremena dolazi jedna delegacija iz Šama, iz Homsa. Pita on: znate li vi Amira ibn Sa'ida al-Džumehija? Kaže: znamo. Kakav je? Ma kaže: to je najveći siroma u Homsu. Omer kaže: kako će biti siroma, ja ga postavio za namjesnika. Kaže: ako misliš na ovoga, on je, kada je namjesnik, kada jeste, on je najsiromašniji među nama. Omer nije mogao da shvati. Kad smo ispričali stvarno, sve što dobije, kaže, podijeli sirotinje. Sve. I nikad nema ništa. Najsiromašniji od svih njih. I onda Omeru se sažali i zaplače Omer čak. I pripremi 1000 zlatnika, 1000 dinara i pošalje, kaže: donesite mu i recite mu neka troši, nek se malo okrijepi. Kad je dobio te zlatnike, ovaj naš Amir radijallahu ta'ala anhu, šta je uradio? Počeo po kući da hoda i da izgovara: inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ono kad neko umre, preseli, pa obično ta se to spominje, taj ajet. A žena čuje u drugoj sobi, odmah prileti: šta je? Jel to umro halifa, ne do Allah, Omer? Nije, kaže žena, još gore od toga. Da nije muslimanska vojska izgubila nekom frontu, ne do Allah, kaže, nije, žena, još gore od toga. Pa šta je? Kaže: došao mi dunjaluk da mi uništi ahiret. Vidite kako su ljudi to smatrali. Privilegije, časti, pare, podmićivanja su smatrali najvećim neprijateljem, a mi najvećim saveznikom i najvećom simpatijom. To je taj odgoj koji je izostavljen kod nas. Nema poslančkog odgoja, nema Omerovog odgoja, nema Alinog odgoja, nego šta ima? Odgoj na serijama, odgoj na društvenim mrežama. I kako će biti onda odgoj? I pogledajte sad ovaj primjer, drugi. Kod tog istog ashaba koji je bio namjesnik, koji nije imao ništa, i onda kaže ženi: hoćeš li im pomoć, kaže, da ovo se izbavimo. Ona misli: Bog zna šta je, hoću, kaže. E, hajde ovi 1000 sa zlatnika dijeli na manje kesce da podijelimo sirotinji. I sve podijeli opet, džaba što ime halifa poslao, sve podijeli. I opet ostanu siromasi, a najveći čovjek, dakle, lider tog područja. I onda dolazi Omer, jednom obilazio, nije kao mi. Mi slušamo od drugih, pa nam često oni informacije donesu pogrešno, posebno ovi debili, licemjeri, munafici, ima i svuda, od zajednice do društvene zajednice. Nema gdje i nema, nakotilo se, ne mereš i više prebrojat koliko je se nakotilo. I onda normalno oni svoj interes ganjaju. Međutim, sve radi Omer, još je toliko obaveza imao, zemlja se prostrala nekoliko miliona kilometara. On je obilazio sve svoje namjesnike da se on uvjeri svojim očima i ušima šta neko radi. I dolazi u Homs jedne prilike i pred Homsom zastaje i pita ljude: znate li vi gdje je namjesnik, jer znamo je ga tamo, a recite mi, imate li vi kakvu pritužbu na ovog vašeg namjesnika?
kaže, dobar je, ali imamo 4 pritužbe. I kažu 4 pritužbe. A onda Omer nije mogao da vjeruje da jedan takav kapacitet, jedan takav pobožan i bogobojazan insan, čovjek koji je podijelio ono 1000 zlatnika što je poslao da ima te mahane. I zato je on pozvao ljude, saberte se, kaže, pred njegovim uredom, dolazim pa ćemo zajedno da se družimo. Kad se svi sabrali, on pita namjesnika, namjesniče, je li istina ovo što narod govori o tebi? Kaže, šta govori? Govori da ujutru rano ne izlaziš uopšte na posao i ne dolaziš u ured za koji si zadužen. Ljudi te čekaju dugo. Kaže, ne bi volio da govorim, ali kad ste me već prozvali, kad moram da kažem, onda ću kazati. Ja ne mogu otići u ured dok svoju porodicu ne podmirim, dok ne donesem vodu, dok ne obavim to što treba, jer žena mi ne može obaviti ono što ja mogu, prvo tu obavim i onda kad završim idem u ured i onda radim do noći. Druga pritužba, kažu, on najveće nijednu noć neće da nam se javi. Kad uđe u svoju kuću, džaba ti zovi njega namjesniče, on se nikom ne javlja. Kaže, šta je to? Kako možeš takav biti? A on kaže, ja sam dan odredio ljudima, a noć Allahu, gospodaru svemira, da njemu budemo ibadetu. Ja sam na raspolaganju, ja sam servis ljudima čitav dan, ali najveće ne dam svoj ibadet nikome. Kaže, treća optužba jeste da kaže, jednom mjesečno uopće ne dolaziš u ured. A on kaže, ako već moram da kažem, i to ću reći. Ja imam samo jedno odijelo, samo jednu galabiju, taj pokrivač, ništa ja drugo nema. Vidite kako je skroman bio. A uzmite nas, pa uzmite. He, kaže ti žena, kaže, tijesa nam ormar, koliko odijela imaš. Ha. A on samo jednu odjeću imao i kaže, nemam ja ni slugu nikoga. Onda ja moram to oprati i osušiti. Dok ja operem i osušim, dan prođe. I tako jednom mjesečno perem tu svoju odjeću da budem čist. I četvrta optužba, kaže, narod kad dođe kod tebe, vele da se nekad izgubiš. Oni ti pričaju, ti uopće ne slušaš. Kako je to moguće? A on kaže, kada sam bio mušrik, nisam ni islam primio, bio sam dječak, mladić. Uhvatili su Hubejb ibn Adija radijallahu ta'ala anhu, jednog muslimana, mladoga, i doveli ga i počeli ga mučiti tu. I pitali ga, da li bi volio da bude Muhammed alejhiselam sad ovdje na tvoje mjesto da ti kod kuće uživaš sa ženom i djecom? Ne bi, kad je tako mi Allaha, da dlaka fali alejhiselamu, ja bi volio da budem ja žrtvovan, ali da alejhiselam nema nikakvu muku. I kad je, onda smo otkidali dio po dio tijela. Ja sam to gledao, bio sam mušik. Bilo mi je krivo, bilo mi je nezgodno, volio sam čovjeku pomoć, ali nisam ništa uradio. Nisam ništa uradio. I kaže, kad god se sjedim tog momenta, ja se izgubim. Ja ne znam kako ću Allahu džavab dati. Jer trebalo je čovjeku pomoći u tome kad brani istinu. A ja nisam bio svjestan toga, nisam znao, nisam imao hrabrosti. I zato kad mi naupadne taj slučaj, može da ko govori šta hoće, njega ne čujem. Onda je Omer nakon toga ljudima kazao, hvala Allahu koji nije dao da ja promijenim mišljenje o Amir ibn Said al-Džumehiju. Pogledajte, kakvi su to ljudi bili. Zato ja kažem, ne možemo mi biti kao oni vjerovatno, razumijete? Ali daj da budemo slični njima. Što Ali Selam kaže, tuba lima ra'ani u amene bi, wa tuba seba merati limelni, lem jereni u amene bi. Hadis bilježi Taberani i brojni drugi muhadisi, hadis koji je vjerodostojan, kaže poslanik alejhiselam, blago onome kome bude vidio i vjerovao u mene, a sedam puta blago onome kome ne bude vidio, a bude vjerovao u mene. Evo, ne moramo biti kao Omer ibn al-Hattab, možemo biti duplo lošiji. Možemo biti 3 puta lošiji, možemo biti 4 puta lošiji, možemo biti 5 puta lošiji, možemo i 6 puta i 7, nemojmo manje od 7. Jer pogledajte, onda imamo nagradu kao ashabi,
sedam puta, ako si još slabiji od Ebu Bekra, Omera, Alije i drugih velikana, ti si na njom nivou zato što nisi vidio alejhisselama, nije te on podučavao, u nas vidite ko sve podučava. Ti više ne znaš kome da se obratiš, pogledajte Omera, pošalje čovjeka i on bude još više skroman nego što je Omer od njega očekivao. A ti evo izabereš ljude i u džamiji klanjaju i padaju Allahu na seždu, čim dođe do prilike, napravi nam neprilike. E tu je problem. I još što više ljudi ulaze u neku vlast, sve više uzimaju. To je problem. Kako to da riješimo? Razumijete? Zato vam kažem, pogledajte Omera i njegovog odnosa. Pogledajte odnosa prema demobilizanim borcima. Pogledajte odnosa prema onima koji su izgubili svoje najmilije. Kod nas nešto imaju za porodice šehida, vi to znate, ali ni blizu onoga što bi trebalo da im se da. Tako na Kadisiji, kada je onoj ženoj jednoj poginulo četiri sina, Hazreti Omer je pozivao i kaže, njoj će davati po 200 dirhema svaki mjesec za svakog sina. 800 srebrenjaka svaki mjesec. I kaže, do kraja njenog života sve dok ne umre. Pogledajte. Gdje mi to danas imamo? Ko od nas tako radi, ljudi moji? I zato nam treba Omer da nam pokaže taj put kojim ćemo ići, a ja vidim vrijeme prolazi neumitno, a imao sam tako prelijepi primjera da još spomenem, ali nećemo moći, pa ćemo to nastaviti na nekom drugom mjestu, drugom prilikom, imamo uskoro gostovanje, inšallah, u Tuzli, u BKC-u, pa ćemo i ove druge primjere ispričati ljudima da znaju ko je Omer i kakav je bio Omer. Upravo zato što je Allah nije odredio i učinio jedinstvenom generacijom koja će pokazati primjerom da su i oni ljudi od krvi i mesa. I oni imaju slabosti kao i mi. Oni ne mogu više skakati od nas, ne mogu više trčati od nas, ne mogu imati veći glas od nas, ne mogu biti debliji od nas, ne mogu biti mršaviji od nas. Bilo i mršavi, debeli, visoki i ovakvi, onaki, i muška i ženska. Kako su oni mogli? Nisu oni s neba spali, nisu s Marsa došli. Jesu brži od nas? Nisu. Jesu ljepši od nas? Nisu. Ono vidite, ona jedna žena kaže, razvedi me Allahu posle, ne mogu da ga gledam. Takvi ashaba bilo. Nije bio fizičke vanjštine lijepe, ona nije mogla trpiti, dudala za njega, ali eto vidi, ne mare, kaže, ba kaže, onda moraš vratiti onu baštu što dobila, ma daću ja njemu onu baštu za mer i još ću mu duplo da, samo da ga se kutačim. Znači, nisu, ne oni su bili fizički lijepi. Jesu on bio ahlaka lijepog, jesu bio duhovno lijep. Ali nije u tome, onda neko i to gleda. Znači, bilo je i oni ružniji i ljepši, ali su pokazali da se može na jedan pravi, ispravni, pravedan način doći do onoga što mi treba da dođemo u našoj lijepoj domovini. Zato, braćo moja draga, ako želimo sebi selameta, nema nama selameta niti spasa dok se za ove ljude ovakve ne glasa. Prvo da glasamo za poslanika, ali selam kažemo, on treba da nam bude kriterij koga ćemo birati. Pa onda Omera, pa onda Omer ibn Abdulaziza, pa ove sve velikane, i kad onda vidimo ko liči na njih svojom facom, svojim izgledom, svojom pobožnošću, svojom skromnošću, svojim detaljima, onda ćemo vidjeti. Omer je imao odjeću na kojoj je bilo 12 zakrpa, kako Ibn Džavzi prenosi, a to od njega preuzima, i evo Salabi u ovoj knjizi. 12 zakrpa. Samo jedan pokrivač imao koji je bio nov, samo ga je oblačio kad dolaze delegacije. Delegacije. A ono svakodnevno bi nosio ogrtač i onu galabiju koja je imala 12 zakrpa. Zašto je on uspio? Pa zato što je naveče plakao pred Allahom. Toliko bio ponizan, a u toku dana je bio kao vitez, kao heroj, pravi mudžahid. I onda čim bi naišao mladić koji ono glumi pobožnost, on bi ga sa svojim bićem strefio. Jedne prilike naiđe jedan momak, pa ono mlad, ali on se pogurio. Nije pogurio što on stvarno poguren, nego ono glumi da je pobožan, pa nešto kaže, ali to unjedra ono tiho. Pa onda kad ide, ide polako, razlači, pa kad nešto jede, polako jede, a on me uzme bić i kaže, kad govoriš, nek se čuje. Kad jedeš, jedi. Kad ideš, idi. I ne umrtvljam vjeru. Vjera nam se umrtvljena. Ti vidiš ovom svijeta malo, on tebi, a subhanallah, estakfirullah. Ovamo pokrade, uradi sve živo. Omera kad vidiš, ti ne bi rekao da je pobožan toku dana. Ali najveće kaže Ibn Džavzi, i to spominje i ovaj naš autor,
kaže, imao je dva traga ovdje ispod očiju koja idu, kaže, kao one crne pertle za cipele, od suza pred Allahom. Znao je čitave noći provoditi plaćući pred Allahom. I kako onda neće biti pravedan vladar? Kako neće biti pravedan vladar? Kako neće zaustaviti zemljotres? Nas uči o tektonskim pločama, o nekim čudima, o naučnim, sve to stoji. Ali ko to sve pokreće? Allah, Omer je to znao. Zato kad je Omer umro, šta je rekao Abdullah ibn Mesud? Mate Omer, wa mate ma'ahu tisatu ašari ilmin. Umro je Omer, a sa njim je umrlo 90 znanja. A još ashaba imate veliki broj. Pa kažemo Abdullahu Bolan, kako će biti 90 znanja? To je samo Omer. Kažu ovi i mnogi drugi znaju šta je halal, šta je haram, šta su propisi, ali Omer zna ko je Allah i zna suštinu vjere. I zato je otišlo sa njim toliko znanja. Zato je ono kad je potreslo Medinu na zemlju, to je prvi puta u istoriji nakon poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, on je samo uzeo svoj bić i rekao, kif bismillah, kif bismillah, stani u ime Allaha. Zemljotres stao. Odmah stao. Nema bježati iz kuća, ne treba. Kad Omer udari svojim bićem. Zašto? Zato što je Omer bio ponizan Allahu. Pa je Allah njegovu dovu primio. I onda je sakupio Medinjane i kaže, dođite stanovnici Medine, tako mi Allaha, ako ikada više zemljotres potrese Medinu, ja odlazim od vas. Jer ove sve nepogode koje dolaze su djelo naših ruku i naših grijeha. To od nas niko rekao kad budu poplave, kad budu problemi, niko. Svi se vade na neke prirodne pojave. Prirodna pojava dolazi od onoga koji prirodu stvara i ne može se ništa bez njega desiti. Prema tome, njemu budi u itaatu, pa ćeš vidjeti kako i priroda poslušna Allahu bude tebi u itaatu. Ali treba njemu. E to je Omer znao. Zato je Omer velikan. Zato iznad Omera nema vladara nakon njega poput njegovog unuka Omera ibn Laziza koji je uspostavio taj red i sklad. I mi u svemu imamo zato primjer kod njega, kao što je bilo i onome čovjeku kada je pio alkohol i on pita za njega, kaže on pije puno alkohol. On mu napiše pismo i ajet koji govori o tome da Allah sve prašta grijehe, ali i kažnjava. I rekao je, nemojte mu davati ovo pismo dok je u pijenom stanju. Kad se otrijezni, dadute mu, a svo vrijeme vi učite dove za njega. Nemojte pomagati šeitan, nemojte govoriti više onog pijanice, onog bludničara, onog lopova. Ne, nego uči dovu. A daj mu, pruži neki savjet. Kada je čovjek se otrijeznio, pa pročitao onaj ajet koji mu Omer poslao još nekoliko riječi, on je zaplakao i rekao, pa stvarno Allah sve grijehe prašta, pa i meni će oprostiti. Allah i kažnjava ako nastavim ovo, i prestao je da pije i Omer je rekao, ovako uvijek radite, pogledajte, ovi metoda, a te metode su spomenute ovdje, veliki, zaista veliki, ogroman broj u ovoj knjizi, ko želi da sazna brojne elemente, naći će u ovoj knjizi od 920 stranica, pa gledajte kako znate doći do ove knjige i doći do ovih detalja koji nas vraćaju u džennet, a džennet je, kao što znate, predstavljam Kur'anom i sunnetom. I džennet su pojašnjavali ovi prvi ashabi koji su znali Allahovu vjeru i suštinu vjere. Nemojte se busati u prsa i govoriti mi znamo. Mi možemo samo znati ako nam Allah da znanje, ako nam od poslanika ali se vam nešto dođe, ako nam prve generacije koje su bile neiskvarene, kojima je ahiret bio sve i razumijete i njihov cilj, a ne ovaj svijet kao ovaj naš Amir ibn Said al-Džumahi koji kaže došao je dunjaluk da mi uništi ahiret. Čuvajte se toga. I zato smo dužni da uzmemo na sebe ove obaveze, ne smemo izbjegavati društvene obaveze, ali samo sa ciljem da mi budemo sluge ovome narodu, sluge ovoj domovini i sluge ovoj vjeri. A to je Omer najbolje pokazao. Onaj ko bude čitao knjigu naće, kažem, veliki broj primjera. Molim Allaha dželešanu da vas nagradi za strpljenje. Ja sam malo oduljio. To obično i biva ovako dok ja krenem, a eto, tamam sam trebao iznijeti još brojne lijepe detalje, ali neću imati vremena, znam da je ograničeno vrijeme i ove sale, pa vas, evo, pozivam da
razmišljamo o svemu ovome kao što je razmišljala prva generacija muslimana, da budemo od onih koji će slijediti Allahovu vjeru, koji će uzeti poslanika alejhi selam kao mjeru i njegove prve ashabe koji su pokazali kako se živi za vjeru, a ne od vjere, koji su pokazali kako mogu da steknu i dunjalu, ali želijeći, težeći i trudeći se, angažirajući da steknu ahiret, a dobiju i dunjalu. To su jedino muslimani uspjeli. Ovi svi dunjalučari samo dunjaluk imaju. Kad dođu tamo džehennem, a ovi su zaradili džennet i dobili čitav svijet. Niko im nije bio ravan. A mi danas drtimo pred svima. Pogledajte. Velike sile, koje velike sile? Njima šeitan vlada, šeitan konji. Omera nije bilo šeitana. Zato je mogao da porazi najveće vojske svijeta, ljudi moji. Nije u oružju glavni problem. U imanskom oružju je glavni problem. Tu je snaga u našim srcima, u našem imanu. Zato je Omer bio poznat kao imanski insan. Zato alejhi selam kaže, vidio sam snu, a njegovi snu su istina. Kaže, ljudi imaju košulju do prsa, neki malo dalje, a Omer imao košulju koja se vuče. Kažu, Allahov poslaniče, tako prenosi Buharija i mnogi drugi vjerodostojni prenosioci hadisa. Allahov poslaniče, šta to znači da je Omer imao dugu košulju koja se vukla? To je iman. Ima veliki iman. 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 Ali iman treba dostići. Treba ljude odgajati. Treba i učiti. Evo prilike da na ovim knjigama koji su ovi naši fini momci pokrenuli i sve će ove knjige njegove provoditi dalje, treba to pratiti i lagano pripremati i drugima dostavljati. Šapućite drugim ljudima o tome. Govorite im u povjerenju, govorite im u društvu, govorite im samima. Nema nam selameta, ljudi moji, bez Allahove vjere, jer je Allah vjeru odredio kao mjeru. Nema šanse da uspijemo. Niko, ni Amerika, ni Rusija, ni Britanija, ni Kina, neće niko uspjeti, da ne govorimo o muslimani, dok se ne budu vratili ovim korijenima. Prema tome, evo prilike, evo prilike. Imamo, hvala Allahu, na našem lijepom jeziku. Nemoj sutra da kažeš, ne znam je arapski, ne trebaš ni znati, evo ti, evo ga. Čitaj na našem lijepom maternjem bosanskom jeziku. Neka vam Allah da svako dobro, neka natkrili vas i vaše porodce, ova naša mjesta, ovu našu lijepu Bosnu, čitav ummet Muhammed alejhi selama. Molimo ga da nas sačuva kazne koju može spustiti. Molimo ga da sačuva lošeg završetka i svršetka. Molimo ga da živimo, umremo i bdijemo nad svojom vjerom sve do zadnjeg našeg izdisaja i da nam posljednje riječi budu la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah, i da budemo zajedno sa našim velikim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wasallam, ostalim poslanicima, sa Omerom, sa Ebu Bekrom, sa finim ljudima, sa našim roditeljima i prijateljima koji su Allaha volili i koji su tu žeravu držali u ruci, iako je boljela, oni su prebacivali iz ruke u ruku, ali nisu ispustili tu žeravu, taj nur koji se zove Islam. Bolje živjeti kao insan 5 godina nego kao hajvan 500 godina. I to ako zapamtimo, ne trebamo ništa zapamtiti više iz našeg večerašnjeg druženja. Neka vas Allah nagradi na ovom lijepom druženju. Veselamu alaikum. Hvalimo se našim cijenim večerašnjim promotorima, profesoru Vitanu Čelanu i našem profesoru doktoru Šeriku Kudiću. U nastavku, pred sam kraj našeg večerašnjeg programa, mi ćemo ukratko predstaviti nove knjige u izdanju našeg uvaženog rada profesora Kudića. Nakon Muslimove zbirke hadisa s komentarom, koja je objavljena 2-3 godine, a koja predstavlja u Buhariju zbirku hadisa, a nakon Kur'ana, najznačajnije i najvjerodostojnije djelo i koja je štampana 8 tomova s 5000 stranica, dr. Kudić je objavio još 6 knjiga. Prva, ovako je izgledao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koja predstavlja zbirku od 557 vjerodostojnih hadisa s komentarom, u kojoj su tretirani hadisi o fizičkom, duhovnom i moralnom izgledu posljednjeg Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Druga knjiga, Dava, temelj islamskog misionarstva, u kojoj se navode misionarske i davetske metode ranijih Allahovih poslanika, zatim posljednjeg Allahovog poslanika Muhammed alejhi selam, a nakon toga davetske metode ashaba i napokon metode kasnijih generacija. Završno sa savremenim dajima koji nam demonstriraju način na koji možemo drugima prenijeti istinu i time zaslužiti Allahovo zadovoljstvo. Treća knjiga. Kako ostati čovjek? To je zbirka aforizama i mudrih izreka u stilu
koja govori o brojnim anomalijama u društvu i napora da se odgovori na pitanje kako ostati i opstati kao čovjek ili izgubiti ljudskost u ovom obezglavljenom i moralno posrnulom savremenom društvu. Četvrta knjiga, studija o hadisu i njegovom izučavanju, tretira zanimanje za hadisom i njegovim izučavanjem kod nas i u svijetu i naporima hadijskih stručnjaka da sačuvaju autentičnost riječi i djela Allahovog poslanika alejhi selam. Peta knjiga, Draguli Segare, je djelo koje obrađuje različite teme i predstavlja svojevrsnu zbirku mudrih izreka, misli i korisnih savjeta. I šesta knjiga, Miris jedinstva, to je zbirka poezije koju je dr. Kurdić objavio zajedno sa svojim sinom Ahmedom, a koja sadrži pjesme koje su nastale još u osnovnoj školi i koje su htjeli sačuvati od zaborava. Nakon ovih knjiga, dr. Kurdić je obnovio u posljednje vrijeme i dvije ranije objavljene knjige, ali sada u drugom ruku, to su Ebu Hanife i Namaz u Arabijskom Mesebu, Tefsir Jasina. I pored ovih devet spomenutih knjiga na izlazu možete doći do zbirke vjerodostojnih hadisa s komentarom koja govori o simptomima smaka svijeta, a nazvana je Smak svijeta evo dolazi. Sve knjige večeras su po promotivnoj izuzetno povoljne cijeni za sve naše prisutne, a možete ih pogledati na izlasku iz sale u holu ovog prelijepog hotela. Naravno, evo, mi smo pred samim krajem, u nastavku ćemo poslušati još dvije prelijepe ilahije. Organizator Udruženje Putokana vas poziva na malu zapusku ovdje. Vi ćete svakako evo večeras moći kupiti ove knjige po svim promotivnim cijenama, prije svega knjigu Omer ibn Khattab radijallahu anhu. Na kraju mi se ostaje svakako da vam se svima zahvalim što ste večeras došli i saslušali ove izuzetne primjere. Hvala vam i želimo evo, kao što je profesor Kurdić uputio do ovo, da ih u životu svakako primjeruju. Neka vas Allah uzviše i nagradi. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.